Javno komunalno preduzeće Novosadska toplana danas je počelo sa radovima na izgradnji vrelovodnih priključaka za objekte u ulicama Petra Drapšina 5 i Danila Kiša 14. Zbog izvođenja pomenutih radova do 7. septembra određena je privremena izmena režima saobraćaja u delu ulice Petra Drapšina, kao i zabrana parkiranja u ulici Petra Drapšina ispred broja 9. Takođe, određena je privremena izmena režima saobraćaja u delu ulice Danila Kiša, uz naizmenično propuštanje vozila. Isto plane mole građane da imaju strpljenje i razumevanja za pomenute radove.